a članovi karate kluba Romanija Pale prošli mjesec zaista dugo će pamtiti. U septembru su mladi paljanski karatisti osvojili čak 40 medalja, od kojih je 17 najsjajnijih zlatnih. Zato je ove subote za njih rezervisana rubrika Niko kao oni. Karate nije sport, već vještina u kojem pobjeđuje onaj ko nadmaši samog sebe. Tako ovaj borilački sport doživljavaju oni kojima je karate životna filozofija. Momir Popović jedan je od tih i nesebično mladim prenosi znanja i umijeća karatea. Rezultati nisu izostali, obzirom da je paljanska Romanija u vrhu ljestvice uspješnih karate klubova u Srpskoj. Bilo je tu po jedno dvoje starijih takmičara iskusnih da bi ovi mlađim pokazali i razbili tremu, a u suštini to nam je i cilj bio, jer mi nemamo puno, znači imamo samo zvanično prvenstvo i zvanični kup Republike Srpske od zvaničnih takmičenja, to je isuviše malo za jedan trenažni proces i takmičarsku sezonu, tako da moramo ići na ova takmičenja, sticati iskustvo, osvajati medalje. Do sad smo iskupili preko 700. Karate ne poznaje pol ni uzrast. Maja Stanišić ima 6,5 godina, a već je višestruki osvajač medalja. Učestvovala sam na takmičenjima i osvojila sam 3 srebrne i 6 zlatnih. 3 srebrne i 6 zlatnih za godinu i po dana. Pa šta možemo očekivati tek za 5-10 godina? Hoćeš nastaviti da se baviš ovim sportom? Hoću. A je li teško? Nije. Na zadnjem takmičenju sam bio u Bratuncu prošle nedelje i osvojio sam zlato iz kata pojedinačno. Je li teško, je li naporno trenirati i zaslužiti zlato? Koliko treba vremena i truda? Pa karate je veoma zahtjevan sport, ali ja volim taj sport i imam veliko poštovanje prema treneru i prema samom sportu. Pa trener nas uvijek uči najbolje i najbolje što može i mi s trudom da ispoštujemo to na takmičenjima, tako da treme ne bi trebalo uopšte biti. Pa bavim se od oktobra 2003. godine karateom i do sada imam 39 osvojenih medalja. Naravno, tu se nećeš zaustaviti, vidim smeđi pojas. Koliko još fali do onog konačnog crnog pojasa? Pa, tek sam ljetos položila za smeđi pojas, a nakon smeđeg ide crni, pa eto, nadam se da će to ubrzo biti. Već sutra karatiste Romanije čekaju nove borbe na tradicionalnom Banja Luka Openu. Slijedi 11. po redu Kup Republike Srpske za mlađe kategorije koji se održava polovinom novembra, a zatim i seniorska liga za žene i muškarce. Ukoliko i vi imate afiniteta prema ovoj vještini i želite biti upravo kao oni, pridružite im se, poštovani gledaoci, jer upis novih članova u Karate klub Romanija je u toku.